Kao i svaki šestogodišnjak, Lazar obožava da igra fudbal i da slaže kockice, no ne zna svaki njegov vršnjak i da svira klavir. Lazar je taj instrument zavolio sa svega 5 godina. Drugarima rado pokazuje kako se svira. Moji drugari ne znaju da sviraju, oni mi se sviđa što ja znam da sviram klavirja i oni ne znaju da sviraju, ja ću ih naučiti. Tako je, kaže i on, slušajući druge, zavolio muziku. Kad porastem, bi htio da budem kao muzičar, naš pijanista Ivo Pogodelić. Talenat se kod djece lako prepoznaje. Profesorima je dovoljno svega nekoliko časova da usmjere mališane. Na tom putu ih čeka dosta obaveza, a samo najuporniji istraju. Teško je, pogotovo u današnje vrijeme. Djeca imaju dosta obaveza i ako hoće da se posveti na pravi način na ovoj profesiji, mora izdvojiti određenu satnicu. E sad, malo je djece koja su toliko zainteresovana da se vežu za, da kažemo, za taj instrument. Međutim, tu dosta znači podrška roditelja i profesora. Ako se na neki pravilan način dijete usmjeri, onda nema problema. Mislim da mi neće biti teško. Da je podrška roditelja neophodna potvrđuje i majka malog Lazara. Višesatno vježbanje, kaže, njenom sinu predstavlja pravo zadovoljstvo. Uz to ima vremena i za drugare i za druge aktivnosti. Najbitnije je, kaže, da se Lazar sam pronađe. U tom periodu djeci nije teško i mi mislimo da oni mogu malo, a zapravo ta mala bića mogu mnogo više nego što mi mislimo. Dijete treba usmjeravati, stimulisati. Ako dijete hoće i pored muzike i nešto drugo, treba mu pružiti šansu. Ako nešto to ne ide, idemo ono što ide. Uglavnom, treba sa djecom raditi, pustiti ih da se izraze, da kažu šta to oni žele. Lazar voli muziku, ali i fudbal. Pokušat će, kaže, da se i u sportu ostvari. Ja bi htio da upišem fudbal, a ću vidjeti moću i moći, ja ću štići. Mali Lazar ima volju. Talenat će doći do izražaja samo ukoliko bude uporan i uskladi sve obaveze, jer je od jeseni školarac.